U nastavku suđenja predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora službenog glasnika Milošu Lukiću, na prijedlog odbrane drugooptuženog svjedočio je Boran Bosančić, predsjednik Upravnog odbora službenog glasnika i generalni sekretar Narodne skupštine. Bosančić je rekao da OHR i Kristijan Šmit nemaju ovlaštenja da spriječe objavljivanje zakona usvojenih u Narodnoj skupštini i potpisanih od predsjednika Republike. Tužilaštvo tereti Dodika i Lukića za nepoštovanje odluka Kristijana Šmita. Predsjednik Srpske naglasio je da je proces pred sudom BiH besmislen i politički motivisan. U sudnici se danas čula istina koja ne prija mnogima. Nema originala Dejtonskog mirovnog sporazuma niti ovjerene kopije, time i aneksa 10 iz koje Kristijan Šmit crpi pravo da interveniše u domaće zakonodavstvo, a takozvani bonski zaključci koji mu navodno daju odriješene ruke nikada nisu objavljeni u bilo kojim službenim novinama u Bosni i Hercegovini. Svjedok Boran Bosančić bio je jasan da OHR i Kristijan Šmit ne mogu da spriječe objavljivanje zakona u službenom glasniku Srpske, iako su to pokušali slanje mailova. Nije ostavio ni najmanju dilemu da li je ispoštovana ustavna i zakonska procedura u vezi stupanja na snagu zakona o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH i zakona o objavljivanju zakona i drugih propisa Republike Srpske. Niko nema pravo da stopira proceduru objavljivanja zakona u službenom glasniku. U suprotnom, to bi predstavljalo napad na ustavni poredak. Ni OHR i Kristijan Šmit ne mogu da narede da se zakoni ne objavljuju. Tokom direktnog, kasnije i unakrsnog ispitivanja, svjedok je potvrdio da Kristijan Šmit nije prošao zvaničnu proceduru imenovanja za visokog predstavnika. Šmit nije bio usaglašeni prijedlog potpisnica aneksa 10, niti ga je relevantnom rezolucijom potvrdio Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija. Ni jedne ni druge nema, a mi vodimo proces. Neverovatno. Ovo je jedno ozbiljno podaništvo bošnjačkih sudija, tužioca prije svega, a i ovih poltrona srpskih. Dakle, veoma je jasno da, naravno, visoki predstavnik, ako je čak i legalan, pogotovo ovaj koji nije legalan, ni po Ustavu Bosne i Hercegovine, Ustavu Republike Srpske, ni po zakonima, a ni po bonskim ovlaštenjima, on nema pravo da se miješa u zakonodavni postupak. I to je danas jasno rečeno. On ne može da nametne zakon, ne može da zaustavi zakon. On ništa ne može svega toga. A ovaj proces u kojem vidimo predsjednika Republike dokazuje da je rukovodstvo Republike Srpske spremno i sazrelo zajedno sa narodom koji se ovdje okupio da se bori za očuvanje države, i mislim da je to ono što najviše boli one koji su i pokrenuli ovaj predmet. Na kraju procesa i biti rezultata, to je da Republika Srpska pokaže da je spremna i da u mirnodopskim uslovima sačuva svoju teritoriju, što jeste imovina na koju atakuju. Bosančić je svjedočenje potvrdio da Kristijan Šmit nije visoki predstavnik, da nema nikakvu ulogu u pravnom poretku Bosni i Hercegovini i da su optuženi Milorad Dodik i Miloš Lukić svako u okviru svojih nadležnosti radili po Ustavu i zakonu. Danas je generalni sekretar Narodne skupštine veoma jasno potvrdio da su oni to radili, da je u Narodnoj skupštini ispoštovana zakonska procedura, da službeni glasnik kao javna ustanova nema pravo, niti bilo ko ima pravo, da ono što donese Narodna skupština može da se obustavi i da se ne objavi. Na zahtjev odbrane Milorada Dodika, sudija Sena Uzunović prihvatila je da se na narednom ročištu kao dokaz izvede izvještaj vlade Republike Srpske od aprila ove godine, koji je upućen u Ujedinjene nacije. Koji se redovno godišnje i polugodišnje dostavlja Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija, gdje je konstatovano antidejtonsko djelovanje u više navrata i gdje vidimo da predsjednik Republike Srpske nije radio ništa na svoju ruku, već je samo provodio politiku i zakonitost koju je utvrdila Narodna skupština Republike Srpske. Sjetite se svi, možda onih prvih ovdje istupa, kada smo ustvrdili da će se do kraja postupka vidjeti da Kristijan Šmit nije visoki predstavnik. Svaki sudeći dan, svaki svedok više je jedan korak u ubeđenju da je to upravo tako. Naredno ročište zakazano je za 25. septembar, kada će svjedočiti Dalibor Panić, generalni sekretar vlade Republike Srpske.